Sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu, gospodaru svega stvorenog. I neka je salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika, Allahova miljenika Muhammada sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga i poštovana braćo, gledam prije par dana na jednom arapskom kanalu emisiju u kojoj voditelj, islamski učenjak, ljudima odgovara na pitanje i savjetuje ih. Tokom emisije nazvao je jedan gledalac u želji da mu se pojasni san kojeg je sanjao. Njegov san je zaista bio poučan iza ibreta, upozoravajući na neminovnost onog što svakog od nas čeka, a o čemu malo i rijetko razmišljamo. U snu je usnio da je tokom povratka kući sa posla doživio saobraćajnu nesreću u kojoj je izgubio život. Potom je vidio ljude kako ga prevoze u bolnicu gdje su ga ogasulili, a potom i druge koji su mu u džamiju uz plač klanjali dženazu. Zatim je vidio svoje najbliže, svoju familiju, kako ga na tabutu nose do kabura. Kada su ga ukopali i udaljili se od njegovog kabura, došla su mu dva meleka i počeli da postavljaju pitanja o njegovom gospodaru, o njegovoj vjeri. U tom trenutku, kroz suze, ovaj čovjek je prepričao da je na pitanja odgovarao ne zna. Na pitanje ko je tvoj gospodar, rekao je ne zna. Na pitanje koja je tvoja vjera, također ne zna. Potom mu je jedan od meleka prišao sa velikim čekićem i toliko jako ga udario da se odmah probudio iz sna. Prestravljen i uplašen snom, odmah je ustao da klanja i da moli svog gospodara za oprost. San ovog čovjeka tjera nas na razmišljanje kako ćemo se mi snaći i koje ćemo odgovore dati na pomenuta pitanja. Susret sa Munkirom i Nekirom, dvojicom meleka, odmah na početku naših kaburskih života je neminovnost, nešto što će svako od nas doživiti. Ostavljeni i sami, bez ičije pomoći, u uskom kaburskom prostoru, dva meleka, čiji opis od strane poslanika sallallahu alaihi wasallam u hadisima izaziva ogroman strah, će doći da nam postave pitanja. Ko je naš gospodar? Koja je naša vjera? I ko je naš poslanik? Odgovor na ova pitanja će odrediti naš život u berzahu i naš kaburski život, kao i ono što nas čeka kada nastupi sudnji dan. Tokom života koje živimo, prolazimo kroz niz testova i iskušenja, životnih ispita koji nas testiraju i određuju, usmjeravaju i definišu. Dunjalučki životi koje proživimo, način na koji ih proživimo, će odrediti našu kaborsku i ahiretsku sudbinu. Čitav naš život, sve što smo postigli i ostvarili, što smo proživili i kako smo živili, će biti na vagi i iskušano najtežim ispitom, pitanjima na koja svako mektepsko dijete zna odgovor, ali na koja mnogi ljudi, opterećeni grijesima, neće znati odgovoriti. Zbog toga su naši prethodnici i prve generacije muslimana stalno razmišljali o tome šta nas čeka poslije smrti i preispitivali vlastite živote i djela. Prenosi se da je Osman, radijallahu anhu, kada bi se zaustavio pored nečije kabura, toliko plakao da bi mu se brada natopila suzama. Pa su mu ljudi govorili, čudno je to, kad ti se spomenu džennet i džehennem, ti ne plačeš, a kad ti se spomene i kad vidiš kabur, ti plačeš. On im na to odgovori, čuo sam poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam da je rekao, kabur je prva ahiretska stanica i ako se čovjek tu spasi, onda je ono što nakon toga slijedi sve lakše, a ako se tu ne spasi, onda je ono što slijedi sve teže. Jedne prilike Hasan al-Basri je pratio dženazu i kada su došli do mezarja, sjeo je pored otvorenog kabura u koji je trebao biti ukopan mejt kojeg su nosili.
i rekao, stvar koja se ovako završava, to jest ovo dunjalučki život, u osnovi je bezvrijedna i tako je treba doživljavati. A stvar koja počinje ovim, to je smrt, zaslužuje svaku pažnju i strah od onoga što će ona na kraju donijeti. Za vjernike smrt služi kao opomena, upozorenje da se ne opuštaju i prepuštaju dunjaluku, da žive i da rade za ahiret, za sreću i uspjeh na budućem svijetu. Jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ugledao skupinu ljudi, pa je upitao ashabe, zbog čega su se ovi okupili? On im odgovoriše, kopaju kabur. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem uznemiri i brzo ode do kabura, pa zaplaka tako da su mu suze natopile zemlju. Potom reče prisutnim, li mithli hadha fa'a'iddu wa ekthiru zikra hadimi lezzat. Za ovo se pripremajte i mnogo spominjite onu koja prekida užitke, to je smrt. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ostavio sam dva savjetodavca, jedno koji šuti i jedno koji govori. Onaj koji šuti je smrt, a onaj koji govori je Kur'an. Upravo nas, draga braćo, Kur'an i upozorava. Kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum wa yawmal qiyamati thumma turadduna ila alimil gajbi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Reci, smrt od koje bježite zaista će vas stići. Zatim ćete onome koji poznaje i nevidljivi i vidljivi svijet vraćeni biti i on će vas o onome što ste radili obavijestiti. Smrt je neminovnost svakog od nas, kao i susret sa munkirom i nekirom, na čija pitanja ćemo dati odgovore naših života. Jesmo li i na koji način bili pokorni Allahu dželešanuhu? Da li smo iskreno prihvatili islam i slijedili sunnet poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam? Životi koje ljudi prožive će omogućiti samo jedan od dva odgovora, zbog kojih će kaburi biti ili bašće od dženetskih bašći ili provalije od džehennemskih provalija. Uvijek trebamo imati na umu da će nas jedino naša djela pratiti. Kada napustimo ovaj dunjaluk, sve drugo ostaje. Ostaju naše porodice i naša imovina, bez obzira koliko ona velika i značajna bila. Upravo nas je i na to poslanik sallallahu alaihi ve sellem upozorio u hadisu. Umrlog prate tri stvari, porodica, imetak i njegovo djelo. Pa se dvoje vrati, a jedno ostane. Vrati se njegova porodica, imetak, a ostane njegovo djelo. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, došao mi je melek Džibril i reče mi, Muhammede, živi koliko hoćeš, ali ti si već mrtav. Voli koga hoćeš, s njim se moraš rastati. I radi šta hoćeš, a prema onome što si radio, ćeš biti nagrađen ili kažnjen. Dobro znaj da su čast i ugled jednog vjernika u njegovom noćnom namazu, a da su njegova moć i ponos u tome da bude neovisan o drugim ljudima. Čovjek ima izbor da živi i radi kako hoće, ali na onom svijetu će shodno tome biti nagrađen ili kažnjen. Potrudimo se da svojim djelima i životima steknemo Allahov rahmet i magfirat i da nam susret sa melekima u kaburu, kada dođe vrijeme za to, bude prijatan i uspješan, da na njihova pitanja odgovorimo na jedini ispravan način, da je naš gospodar Allah, da je naša vjera islam i da je naš poslanik Muhammed. Za kraj, poslušajmo savjet našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da praktikujemo na našim namazima učenje sljedeće dove. Allahumma inni a'udhu bike min azabil qabr wa min azabin nar wa min fityatil mahya wal mamat wa min fityatil masihid dajjal. Gospodaru, utječem ti se od kaburskog azaba, od džehennemske vatre, od iskušenja života i smrti i od zla i smutnje Mesiha Dajjala.
Molim Allah Đelešanuhu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da nas učvrsti na pravom putu, sačuva nas i naše porodice iskušenja ovog svijeta i kaburskog azaba i da nas svojom milošću uvede i obraduje dženeta. Amin.